pitao jednom tako jednoga vrli pitac neki. A kto je ta? Šta je ta? Gdje je ta? Odakle je? Kuda je ta Bosna? Rekti. A zapitan njemu odgovor tad hitan dade. Bosna, da prostiš, jedna zemlja imade. I bosa i posla da prostiš, i gladna i hladna, i k tomu još da prostiš, prkosna od sna. Bosna, to je jedna dobra zemlja. Kad plače, klobučaju kiseljaci, sagni se i napi, niko se ne ljuti. Bosna ima jednu tišinu, u toj tišini jednu njivu, u toj njivi obeharalo stablo. Bosna zimi po svunoj srebrom zvoni. Bosna ima Bosanca, kad Bosanac liježe na počinak, on polahko spušta glavu na zemlju, da zemlju ne povrijedi. Bosna ima majku, majka se popne na brdo iznad pruge, pa mahne mašinovođi, a lokomotiva krisne. Bosna ima kuću, u kući živi starica, njen osmijeh je ajet o dženetu, i izuj obuću kad prelaziš Koranu, Glinu, Savu i Drinu, operi noge u rijekama, Bosna je ćilimom zasrta.